Često si u Beogradu. Beograd pa vjerujte, zadnje tri godine sam češće u Beogradu nego u Sarajevo. Evo, moram to reći, jer je tako, ja neću ništa da zamazujem. Naravno, Sarajevo je grad gdje sam ja, eto rekao sam već, počeo uletio u muziku iz koje se nikako više ne mogu izvući. Onaj, uvijek volim doći u Sarajevo, posebno ovaj dio od Holdeina prema Čarši, to mi je uvijek bilo. A evo kad bi rekli, Sarajevo, Beograd, gdje bi Almir prije? Pa sve ima svoje čari, ne znam, evo. Ako bi, ja imam dosta raj, ne mogu reći, ja imam dosta poznanika, prijatelja s kojima sam vezan i u Sarajevu i u Beogradu, s kojima se, ali recimo, ovisno o konceptu života, ono, o tvom interesovanju, ovisno o interesovanju, onaj, šta te zanima, čime ćeš se baviti, mislim da po tome treba da biramo. Ali Beograd recimo, je kad bi, jest, ali, ajde, recimo, duša je uvijek, znam se, mislim, ja sam ono što sam, ja sam Bosanac, Sarajevo, mislim, Čaršija i ovo ovdje, ove naše ba, deba, za Afrikancije. Ali Beograd je meni izuzetno, mislim, lego kao grad, meni, ja uživam kad odim Beograd, trudim se uvijek da ostanem, uvijek mimo nekog vremena, da bude mi lijepo i to je to. Napravim i sam sebi, da, i kad nije ja sam sebi napravim, da budem. Lijep, lijep je grad, pun života, pun muzike, pun dešavanja. A to je to, mislim, to je to. I mi koji se bavimo ovim poslom, koji hoćemo nešto da eto, recimo, meni da nije bilo Beograda, ja ne bi, vi ne bi znali za mene, vjerovatno ja bi ostao tamo gdje sam ostao. I mnogi od nas pjevača, sad pogotovo ovih mlađih, to show, šta god ko o njemu mislio, mi godinama provlačajući se kroz to takmičenje smo svi stekli neku ime. Šta bi da možeš promijeniti u Bosni? Šta bi uradio? Sve imamo u ovoj državi. Takvih ljepota, Almir, evo ja šetam, putujem, pričam, ali neiskorišteno. Da. Ljudi odlaze. Generalno, evo sad malo ćemo ući tu neku ajde ozbiljnu temu na kraju. Generalno nisam razmišljao o tome uopće pitanju, ali evo reći ću neko svoje mišljenje. Pa da, ljudi nam odlaze i ako se nešto ne promijeni, odlazit će i dalje i šta će nam ostati. Niti ću ja imat kome pjevat, niti ćete vi kome praviti emisije, niti mislim, imat ćemo mi, ali znate, onaj... Pa dosta nekih stvari bi promijenio, ali mislim da je osnovno je ovo što se kod nas dešava, a to je da svako onaj ko treba da radi neki posao za koji je talentovan ne može doći do izražaja, nebitno o čemu se radi. Uradi jednu observaciju, ja ću ti reći dvije činjenice. Grad New York, preko 10, ne znam, nije 12, 15 možda miliona, lupam sad, nisam siguran, ali preko 10 miliona sigurno, vodi 50 ljudi. Da. Mi imamo preko 200 ministara. Druga stvar. Sve, evo vi ste rekli ono što sam na početku odgovora rekao. Znači, rade ljudi bespotrebno neke stvari. A njih 50, nikog, 12 miliona, a mi samo preko 200 ministara. Da. I druga stvar, uvezli smo krompira. Preko 40 miliona i prerađevina od krompira još toliko. A nigdje ne može biti bolji nego kod nas.